Ovo su pet najvećih pobjeda u istoriji moderne Srbije. Na petom mjestu 7-1 protiv Mađarske. Iako su Mađari tada bili daleko slabiji u odnosu na ovaj tim danas, dati 7 golova gostima je velika stvar. Na četvrtom mjestu 5-0 protiv Rumunije. Još jedna kvalifikacija i ovoga puta znatno snažnija Rumunija i pobjeda koju smo overili direktan plasman na Mundijal u Južnoj Africi. Zasigurno najdominantnija partija Srbije ovog veka. Na trećem mjestu 1-0 protiv Amerike u Francuskoj 98. Prva od dve pobjede na Mundijalima na ovoj listi možda bi bila još značajnija se desila nakon 99. ali opet svaka pobjeda protiv SAD-a se slavi u ovoj kući. Na drugom mjestu Mitrovo več u Lisabonu. Nije veliko prvenstvo, jesu kvalifikacije, ali pričamo o gostovanju Portugale i Cristiano Ronaldo. Hrabrom igrom tokom čitavog meča i golom Mitro u 90. minutu Srbija je čekirala svoju kartu za Katar 2022. I na prvom mjestu Nemačka 2010. Ubedljivo najveća pobjeda Srbije od raspada stare države, golom Milana Jovanovića u 38. minutu ekipa Radomir Antića u Africi zabeležila tu jednu jedinu pobjedu u grupi, ali pobjedu koja je svih ovih godina kasnije i dalje veoma slatka. Pišite u komentarima ispod da li biste nešto menjali, da li sam nešto zaboravio i zapratite za više.